Domaći proizvođači lijekova u BiH upozoravaju da bi prije najavljenog usvajanja pravilnika o načinu kontrole, načinu oblikovanja cijena lijekova i načinu izvještavanja o cijenama lijekova u BiH trebalo korikovati sve nepravilnosti kako bi domaći i strani proizvođači u skladu sa svojim tržišnim udjelom podjednako snosili teret ušteda iz jedine fabrike lijekova u Republici Srpskoj, Banja Lučkog Hemofarma, kažu da domaći proizvođači lijekova u BiH podržavaju usvajanje pravilnika, ali ne na način koji je predložio stručni savjet Agencije za lijekove BiH. Apelujemo na savjet ministara da pravilnikom koriguje nepravilnosti kako bi domaći i strani proizvođači podjednako snosili teret ušteda, jer činjenica je da se predloženim pravilnikom ne štite domaći proizvođači koji su svoj kapital uložili u Bosnu i Hercegovinu. Vlasti kao da zaboravljaju da zaštitom domaćih proizvođača štite radna mjesta, punjenje budžeta, plaćanje poreza i doprinosa. U kompaniji Bosna Lijek kažu da je postojeći prijedlog pravilnika neprimjenjiv i neodrživ na tržištu BiH, te da bi njegovo usvajanje od strane Saveta ministara dovelo u pitanje postojanje kompletnog farmaceutskog tržišta BiH i izazvalo nesagledive negativne efekte na sve učesnike u lancu snabdjevanja lijekovima. Podatak dobijen simulacijom primjene prijedloga pravilnika govori da bi od ukupnih ušteda čak 47% palo na leđe domaćih proizvođača. Paradoks proizilazi iz činjenice da lijekovi domaćih proizvođača čine samo 17% od 100 tržišta lijekova u BiH, te je očigledan nesrazmjer između tržišnog udjela koji domaći proizvođači drže i ukupnih ušteda koje bi morali snositi. Iz Bosna Lijeka naglašavaju da je pravilnik pod snažnim uticajem Svjetske banke namjerno napisan tako da pogoduje stranim proizvođačima, a posebno bogatim inovativnim stranim kompanijama, čije bi cijene lijekova bile tek neznatno spuštene. Da bi bilo jasnije, domaće kompanije proizvode isključivo generičke lijekove, a upravo na njih se odnosi predviđeno smanjenje cijene. To su lijekovi koji već imaju pristupačnije cijene i čije korištenje smanjuje troškove sistema zdravstvene zaštite. Predsjednik farmaceutskog društva Republike Srpske Rada Ameđić kaže da oni u potpunosti podržavaju donošenje pravilnika, ali da su istovremeno zabrinuti što pri izradi nacrta istog nisu konsultovani. Isti slučaj je i u Federaciji BiH, čija komora magistara farmacije nije konsultovana prilikom izrade pravilnika. Od direktora Agencije za lijekove BiH Aleksandra Zolaka nismo uspjeli dobiti komentar na primjedbe domaćih proizvođača. On je ranije rekao da bi na osnovu ovog pravilnika cijene lijekova u BiH trebalo da budu nešto više nego u Srbiji, ali i nešto niže nego u Hrvatskoj. Najveće uštede prema njegovim rječima postiće zdravstveni fondovi, klinički centri i bolnice, a potom građani. Pravilnik o kontroli cijene lijekova uslov je Svjetske banke za odobravanje BiH 80 miliona dolara za razvojnu politiku.